Dobar dan, gledate novosti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva slavi svetog Nikolu Čudotvorca, jednog od najvećih hrišćanskih svetitelja, zaštitnika djece, putnika, moreplovaca, ribara i splavara. Kako sveti Nikola pada u vrijeme velikog božićnog posta, vjernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Sveti Nikola je najčešća krsna slava u našem narodu. Sveti Nikola je slava nepromjenjivog datuma, 6. decembra po starom, odnosno 19. decembra po novom kalendaru, na dan kada je 343. godine taj svetitelj preminuo. Procjenjuje se da skoro polovina pravoslavaca slavi svetog Nikolu, dok druga polovina, kako se kaže, ide u goste. Sveti Nikola je hramovna i manastirska slava Srpske pravoslavne crkve. Posvećeno mu je više od 600 crkava. Sveti Nikola se slavi i 22. maja u znak sjećanja na dan kada su njegove mošti 1096. godine prenijete iz Mira u Liki, u tada pravoslavni Bari u Italiji i položene u crkvu svetog Jovana Preteče, koja je ubrzo postala stecište hodočasnika. 3 godine potom građani Barija su u čast svetom Nikoli podigli velelepnu crkvu. Sveti Nikola, arhijepiskop Mirlikijski, slavi se u cijelom hrišćanskom svijetu. Sveti Nikola je rođen u gradu Patara u oblasti Likija u Maloj Aziji od roditelja Teofana i None u vrijeme rimskog cara Valerijana. Još kao dijete Nikola je pokazivao neobične duševne darove. Kada je odrastao i izučio škole, želio je da stupi u sveštenički čin, pa ga je njegov stric, arhijepiskop, proizveo za sveštenika grada Mira. Svoj duhovni život počeo je u manastiru Novi Sion, gdje se i zamonašio. Poslije smrti roditelja, svu naslijeđenu imovinu razdijelio je siromašnima. Prema predanju, vođen čudesnim glasom, krenuo je u narod da širi vjeru, pravdu i milosrđe i već je svojom pojavom donosio utjehu, mir i dobru volju. Sveti Nikola pada u vrijeme velikog božićnog posta, pa vjernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Opozicija treba da napravi sporazum o neučestvovanju na izborima ukoliko ne bude formirana prelazna vlada, rekao je funkcioner Demokratskog fronta Strahinja Bulajić. Takav sporazum ima smisla samo ako sve sadašnje parlamentarne opozicione stranke bojkotuju izbore, kazao je Bulajić. On je rekao da ne misli na one koji se lažno predstavljaju kao opozicija, a Demokratskoj partiji socijalista su predali 2 najvažnija grada u Crnoj Gori. Bulajić je kazao i da elektronska identifikacija nije dovoljna zaštita od različitih tehnika izbornih krađa. Vlada Crne Gore usvojila odluku o uvođenju sankcija Krimu i Sevastopolju. Međunarodne restriktivne mjere utvrđene odlukama Savjeta Europske unije, kojim se zabranjuje uvoz i izvoz sa Krima i Sevastopolja, odgovor su Rusiji na navodno nezakonitu aneksiju Krima i Sevastopolja. U odluci je navedeno da se zabrane ne primjenjuju na robu porijeklom sa Krima ili Sevastopolja, koja je data na pregled ukrajinskim tijelima i kojima je vlada Ukrajine izdala potvrdu o porijeklu. Kancelarija vlade Srbije za Kosovo i Metohiju osudila je za posjedanje prostorija uprave Nacionalnog parka Šar planina u kojoj su upali privremeni organi samouprave u Prištini, čime je 26 srpskih radnika bez pravnog osnova odstranjeno sa radnog mjesta. Iz vladine kancelarije su ocijenili da jednostranim potezima koji u suštini predstavljaju akte pravnog nasilja, Priština obesmišljava nastojanja da se nesuglasice i otvorena pitanja rješavaju dijalogom. Izvršnom presudom suda u Gnjilanu, 75-godišnja Persa Stojković iz sela Paralovo osuđena je na novčanu kaznu od 50 eura ili 3 dana zatvora zbog remećenja javnog reda i mira. Kriva je, kako je prenijela televizija Puls iz Šilova, samo zato što je, čuvajući baštu, istirala sa svog imanja krave koje su vlasništvo albanske porodice Ibiši i susjednog sela Žegovačka Vrbica. Dobila je i presudu i batine, prenosi TV Puls, a policija sve zna o napadu na staricu. Branim svoje imanje i zato sam osuđena, što branim svoje dvorište, što mi Šiptar doteruje soku, a udaljen je od ovde možda 3-4 km, on dokaruje soku, 500 komata soku sa sve i ovce i koze. I zato sam osuđena da platim 50 evra, što me on udario štapom, što sam ja isterirovala soku od moje dvorište, što mi pojeo moje imanje. Samo to što ostalo, drugo sve su okupirali tamo, posekli i šumu i sve, i za to treba da platim kaznu.
ali ja neću da platim Božićove. Ako je potrebno, ću da idem u zatvor, ovako je stara, i će trpim 3 dana, neću ništa da jedem, ili možda da me otrujem. I neću da ništa da jedem ni da pijem, a u zatvor ću idem iz principa, nešto nemam pare. Ja bi imala pare da platim, ali neću. Služenjem bdenja u hramu Svete Trojice u Banja Luci, slavskim obredom, lomljenjem slavskog kolača i kulturno-umjetničkim programom u tom gradu je sinoć obilježena krsna slava Republike Srpske Krajine Nikoljdan. Republika Srpska Krajina nastala je 19. decembra 1991. godine ujedinjenjem srpskih autonomnih oblasti u Hrvatskoj, Krajine, Zapadne Slavonije, Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema. Nekadašnji poslanik u Skupštini Republike Srpske Krajine Krsto Žarković rekao je da je osnovna poruka da nevladin sektor koji se bavi pitanjima u vezi sa Republikom Srpskom Krajinom treba da se zajedno okupi da bi pomogli u rješavanju problema Srba protjeranih iz Hrvatske. Krsna slava Republike Srpske Krajine obilježena je u prostorijama Kola srpskih sestara. Danas je u naselju Detelinara u Novom Sadu osvanuo mural poginulom ruskom pilotu, pukovniku Olegu Anatoljeviću Peškovu, stradalom prilikom obaranja ruskog aviona na turskoj granici. Akciju su sprovele Srpska liga, Istočna alternativa i Narodna mreža. U saopštenju ovih rodoljubivih organizacija podsjeća se da Rusija upotrebljava svu svoju moć štiteći srpske interese, štiteći suverenitet Srbije, prije svega na Kosovu i Metohiji. Zahvaljujemo se Rusiji, zahvaljujemo se ruskom narodu, zahvaljujemo se i žalimo za ubijenim ruskim pilotom Olegom Peškovim. Herojstvo, hrabrost i čojstvo se moraju slaviti, ne samo kroz istoriju, nego i danas. Nećemo zatvarati oči, zaboraviti one koji nisu štedjeli sopstvene živote, već su ih smatrali bivšim u borbi za više ciljeve, navodi su u saopštenju ovih organizacija. Kao simbol zaštitničke Rusije prema pravoslavlju i srpskom narodu, pored slike pilota, ispisani su stihovi ruske pjesme Odakle počinje otadžbina, koja je poznata kao himna ruskih bezbjednosnih snaga. Najmanje 18 ljudi utopilo se kada je tokom noći potonuo brod koji je plovio u Egejskom moru ka grčkom ostrvu Kalimnos, javili su rano jutros turski mediji. Kako je izvijestila turska novinska agencija Dogan, pripadnici turske obalske straže spasili su 14 osoba, među kojima je bilo Sirijaca, Iračana i Pakistanaca, prenio je AFP. Agencija Russia Today objavila je snimak na kojem je, kako se pretpostavlja, zabilježen moment vazdušnog napada američke avijacije na iračku armiju. U ovom trenutku još nije utvrđeno da li je snimak autentičan. Prema riječima šefa Komiteta za bezbjednost i odbranu parlamenta Iraka, Hakima El-Zamlija, u bombardovanju je poginulo 30 iračkih vojnika, 20 ih je ranjeno. Pentagon je demantovao ovu informaciju bez obzira na nedavni incident sa armijom Sirije. Nova američka baza u Rumuniji. U zajedničkom saopštenju koje su danas objavili Rumunija i Sjedinjene Američke Države, navodi se da su vojne komponente antiraketnog odbrambenog sistema u gradu Deveselu na jugu Rumunije predate američkoj mornarici i evropskoj komandi američke vojske. Rusija se usprotivila tom projektu, ali američki i NATO zvaničnici ističu da je uloga štita da zaštiti članice NATO-a od mogućih napada sa Bliskog istoka, odnosno Irana. Baza uključuje moćni radar, presretače raketa i komunikacijsku opremu. Sastav je predat vojnim zvaničnicima koji kažu da bi početkom 2016. sve moglo biti spremno za borbenu upotrebu kada se poveže sa širim raketnim štitom NATO-a. Odluka Evropske unije da produži sankcije Rusiji za još 6 mjeseci bila je očekivana, izjavio je ruski ministar za ekonomski razvoj Aleksej Uljukajev. Ništa novo nismo čuli. On apsolutno nikako neće uticati na rusku ekonomiju, rekao je Uljukajev novinarima. Ruske vlasti i Centralna banka Rusije u svoje srednjoročne prognoze već su uvrstile produžavanje sankcija Ruskoj federaciji. Ruski piloti koji izvršavaju zadatke u borbi protiv terorističkih organizacija u Siriji bili su prinuđeni da naprave krug oko Evrope jer je nebo evropskih zemalja i Turske za njih bilo zatvoreno, saopštili su u Ministarstvu odbrane. Zemlje Evrope i Turske zatvorile su svoje nebo za avione ruske vojne avijacije koje izvode napade na objekte Daješa u Siriji, zbog čega su ruski piloti bili prinuđeni da nađu zaobilazni put, saopštio je novinarima generalmajor Anatolij Konovalov. On je dodao da je čak i u takvim uslovima ruska vojna avijacija dokazala da je sposobna da ispunjava postavljene zadatke. Prelijetanje 2 američka bombardera B-52 blizu Južno-Kineskog mora protekle sedmice predstavlja ozbiljnu vojnu provokaciju, saopštio je danas zvanični Peking.
Sjedinjene Američke Države stalno šalju vojne brodove i avione kako bi pokazali silu i stvorili napetost u vodama i vazdušnom prostoru Južnog Kineskog mora, stoji u saopštenju ministarstva. Kineska vojska će preduzeti sve neophodne mjere da odbrani suverenitet i bezbjednost zemlje, dodaje se u saopštenju. Američki predsjednik Barack Obama apelovao je sinoć na turskog kolegu Recepa Tayyipa Erdogana da njegova zemlja nastavi da povlači svoje trupe iz Iraka kako bi ublažila nesuglasice sa Bagdadom. Kako je saopštila Bijela kuća, Obama je u telefonskom razgovoru ohrabrio Erdogana da preduzme dalje korake kako bi deeskalirale tenzije između Turske i Iraka. Američki predsjednik naglasio je da je neophodno da Turska poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Iraka. Turska je 4. decembra razmjestila tenkove na sjeveru Iraka, a kao objašnjenje navela je da je u pitanju pojačanje za obuku kurdskih vojnika koji se bore protiv Islamske države. Bagdad je ulazak turskih vojnika na teritoriju Iraka protumačio kao kršenje suvereniteta i od Ankare zatražio njihovo hitno povlačenje. Zvanična Moskva je također prisustvo turske vojske na sjeveru Iraka okarakterisala kao nezakonito i neprihvatljivo. Prestižna nagrada Makarijevo slovo, koju dodjeljuje Udruženje književnika Crne Gore, uručena je istaknutom književniku Ranku Jovoviću na tribini Riječ u Podgorici. Bogata stvaralačka i životna biografija pjesnika Ranka Jovovića dopunjena je i visokim književnim priznanjem Makarijevo slovo, koje se dodjeljuje za životno djelo. Večeras imam posebnu čast i radost da ovu nagradu Makarijevo slovo za životno djelo, najveću nagradu koju dodjeljuje Udruženje književnika Crne Gore, uručim Ranku Jovoviću, kako nedavno Budo Dubak reče, klasiku srpskom velikanu, pesniku, čoveku koji je zaslužio, onako kako sam ga ja razumio i to što je on pisao, sve nagrade i ne samo ovu. Ali mislim da ova nagrada Makarijevo slovo posebno će da zasija među ostalim vrijednim nagradama zato što mu ga dodjeljuje njegovo udruženje književnika Crne Gore, zato što dobija u državi u kojoj je ne samo ono, svi srpski pjesnici izopšteni, svih kulturnih zbivanja, da ne kažemo i nagrada. Zato, Ranko, da poživiš još mnogo godina, da objaviš još ovako divnih knjiga kao što si nekada objavio izdahnući na balkonu u Srpskoj književnoj zadruzi. Čestitam ti i poezija Ranka Jovovića je značajno obilježila posljednje decenije prošlog i svaku godinu ovog vijeka. Njegoševa Crna Gora, Njegoševo djelo i blagoslov Svetog Petra Cetinskog neodvojivi su od imena barda srpske poezije Ranka Jovovića. Njegov stih i stil, poetska poruka i pouka, misao, bogoljublje, ljubav prema Slovenima, a naročito prema Rusima, prema Svetom Savi i srpskom jeziku i istoriji. Jovovića upisuju u novo zlatno doba naše poezije. Šta da kažem? Kako da se riječima, mislima, osjećanjima okrenem i ponešto saopštim, a povodom odlikovanja ove povelje Štampar Makarije, odnosno Makarijevo slovo. Bilo je to onda ono doba kad su Srbi bili slavni i po junaštvu i po kulturnim poduhvatima. I Bog zna kako bi to išlo i razvijalo se da nas prokleti Turci ne ugroziše, da ne može gora. Dakle, na obodu na onom brdu iza rijeke Crnevića, Đurađ Crnević utemeljio je štampariju. Prvu kod Južnih Slovena, prvu srpsku štampariju 1493. godine, a prvi već odavno miski štampar bio je Štampar Makari. Kako u nekim knjigama i dokumentima piše, to se čudo desilo 50 godina poslije Gutenberga, prve štamparije, to je od kako je Johan Gutenberg izumio štampariju i štamparsku vještinu. Sve ovo što pričam ne znam da li je java ili sanj, ali znam i osjećam da smo mi, Srbi, i onda bili među visoko civilizovanim i kulturnim narodima Evrope. Koliko znam, a znam mnogo,
Prije nas su štampali knjige samo u Rimu, Parizu i Budimu. Srpski bokser Nikolas Jakloća prvak je Mediterana u super srednjoj kategoriji najprestižnije WBC verzije. Sjekloća je u Mediteranskom sportskom centru u Budvi nokautom u prvoj rundi dobio Hrvata Ivana Jukića. 37-godišnji Srbin je već u uvodnim sekundama iskoristio neopreznost Jukića da ga pogodi desnim krošeom u glavu, a potom i aperkatom u tijelo. Budvanin je u 34. meču došao do 30. pobjede. Obilne kiše koje su pogodile Filipine uzrokovale su poplave velikih razmjera u kojima se broj poginulih poslije nedjelju dana izuzetno nepovoljnih vremenskih uslova popeo na 41, navode nacionalne i lokalne službe. Siromašne poljoprivredne zajednice na glavnom južnom ostrvu Mindanao poplavljene su nakon što su se najmanje dvije rijeke izlile iz korita, saopštili su lokalni zvaničnici zaduženi za vanredne situacije. Oluja koju na lokalnom nivou nazivaju Oniok donekle je oslabila nakon što je pogodila Filipine, ali i dalje donosi kiše Mindanao i centralnim ostrvima Visayas. Hladni monsunski vjetrovi koji duvaju sa sjeveroistoka donijeli su kiše glavnom sjevernom ostrvu, gdje su velike poljoprivredne zajednice potopljene u poplavama koje je donio tajfun Melor početkom nedelje. Zbog katastrofalnih poplava filipinske vlasti su proglasile vanredno stanje u zemlji od 100 miliona stanovnika koji u prosjeku pogodi 20 tajfuna godišnje. Na kraju novosti prognoza Hidrometeorološkog zavoda Crne Gore. Sutra će biti pretežno sunčano, prije podne po kotlinama magla ili sumaglica, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 8, najviša dnevna od 6 do 17 stepeni. U Podgorici sunčano, vjetar uglavnom slab promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha oko 3, najviša dnevna do 15 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Svima koji slave želimo srećnu slavu Sveti Nikola. Prijatno večer.